بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu te barake wa ta'ala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, da je Muhammed alejhi salatu wassalam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah te barake wa ta'ala uputi na pravi put i do upućenih, a koga on subhanahu wa ta'ala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći počivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najgore uputa uputa poslanika alihi salatu wassalam, a najgore stvari vjeri su novotari. A zatim, s obzirom da za nekoliko dana, inša Allahu ta'ala, kako stoji na takvimu ili na kalendaru, ponedeljak, nastupa mjesec, hidžretski mjesec koji se zove Dhulhidže, i da je njegova prva trećina izuzetno vrijedna, iskoristit ćemo ovu džumansku hutbu da nešto progovorimo inšallahu ta'ala o vrijednosti prve trećine mjeseca Dhulhidžeta, ne bi li nam na taj način to bio podsticaj da se ovih nekoliko dana pripremimo za tu sezonu koju nam Allah tebareke ve taala nudi, i da te dane i noći prve trećine ovoga mjeseca iskoristimo na najbolji način. Na vrijednost prve trećine ili prvih 10 dana mjeseca Zulhidžeta, dakle 10. dan je dan Kurban Bajrama, 9 dana prije i dan Kurban Bajrama je 10. Govorimo o tim danima. Na vrijednost ovih 10 dana, između ostalog, ukazuje i to što su ovi dani najbolji dani na dunjaluku. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Afdalu ayami dunya al-ashr." Najbolji dani na ovome svijetu su ovih 10 dana. Najbolji dani na dunjaluku, na ovome svijetu, su ovih 10 dana. Zašto? Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala u ovih 10 dana sakupio ili propisao važne ibadete, kao što su hadž, kao što je umra i kao što je klanje kurbana, prinošenje žrtve Allahu subhanahu wa ta'ala, i svi svakako drugi propisi i sve ostala dobra djela. Pa su ovih 10 dana koji nastupaju, ako Bog da, inša Allah, najvredniji dani na ovome svijetu. Zatim, na njihovu vrijednost ukazuje i to što se Allah njima zaklinje. Pa kažu suri Fejr: وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشَرٍ. Tako mi zore, komentatori Kur'ana kažu tako mi zore, to jeste tako mi zore prvog dana Kurban Bajrama. I ta zora je odabrana zora.
na dan Kurban Bajrama, zato ne bi smio sebi čovjek da dozvoli da za vrijeme sabaha spava i da ne klanje. Sabah. Prvog dana Kurban Bajrama. Da preskoči sabah, pa onda dođi na Bajram. Klanjaš sabah, pa dođeš na Bajram. Ako se klanja u džami, klanjaš u džami sabah, pa nakon toga dođeš na Bajram ili ostaneš do Bajram namaza. A ne preskočiš farz, ono što ti je Allah obavezni učio, a to je sabah, i onda da dođeš na Bajram namaz. Ova zora bajramska je posebno vrijedna. Allah se zaklinje njom i kaže wal fejri wal lejalin ašr, tako mi zore 10 noći, kaže poznati tumač Kur'ana, tako mi 10 noći, to jeste 10 dana, prvi 10 dana ovoga mjeseca Zulhidžeta. I Allah se zaklinje sa onim što ima posebnu vrijednost. I Allahu je dozvoljeno da se zaklinje čime hoće, a nama ljudima nije dozvoljeno da se zaklinjemo osim Allahom, njegovim imenima i svojstvima, mimo toga ničim. Stoga nije dozvoljeno zaklinjanje djece mi, majke mi, sreće mi, sreću imao, sreću nemao, noći mi, dana mi, svjetla mi, ove mi cigare neko se zaklinje. Kaže, ove mi cigare, posljednja mi bilo cigare. Totalno ljudi izgubili osjećaj. Kao da to ima neku vrijednost. Stvar koja je zabranjena u vjeri. Ali su to ljudi tako naučili. I bilo koja druga zaklinjanja osim Allahom nekim od njegovih imena i svojstvima. Sve ostalo je haram, strogo zabranjeno. Nije dozvoljno zaklinjaš djetetom, niti majkom, niti. To je strogo zabranjeno. I prije svega treba mi to da praktikujemo. A nakon toga i druge da podučavamo, jer ovaj grijeh je mnogo rasprostranjen među našim svijetom. Ako budete pripazili u toku govora, kad ljudi govore koliko ima ovoga harama, ovoga zaklinjanja, vidjet ćete o čemu govorim i koliko je ova stvar važna. Zato je izuzetno važno da mi iz naših riječnika to izbacimo. Ako čovjek ima potrebu, nek se zakune Allah. Ako imaš potrebu, u osnovi čovjek ne treba da se zaklinje. I Allahom treba da izbjegava, osim kad ima potrebu, neku veliku potrebu. Treba da je iskren, da ga ljudi poznaju kao iskreno. Ako si iskreno, imaš potrebe, se rekao, zaklinješ 100 puta, tako mi je Allah, nego jednostavno ti si iskrena osoba i kad nekom nešto kažeš, ljudi ti to vjeruju. Dakle, Allah ima pravo da se zaklinje čim hoće. Ovdje se zaklinje zorom, zaklinje se noćima, zaklinje se jutrom, zaklinje se vremenom, to je njegovo pravo. Dok ljudi, mi ne smijemo da se zaklinjemo osim Allahom, jer je Allah jedno njegovih imena, i drugim njegovim imenima je dozvoljeno također i njegovim svojstvima. Dakle, na vrijednost ovih 10 dana ukazuje to što se Allah njima zaklinje. Također na vrijednost ovih 10 dana ukazuje to što je u njima dan Arefata. To je dan uoči Kurban Bajrama. Dan u kojem se Allah spušta na ovo svjetsko nebo i ponosi se hađijama, onima koji su tišli na hađ i koji će tada biti na to mjesto koje se zove Arefat i stajati na to mjesto tu, to jeste Allah subhanahu wa ta'ala moliti i koristiti tih nekoliko sati blagodati ni'meta koje Allah podario toga dana. I stajanje na Arefat, na to mjesto, je sastavni dio hađa, onaj ko ode na hađ, a ne dođe na Arefat, ne staje na Arefat, njegov hađ je neispravan. Sastavni dio hađa jeste stajanje na Arefat. Svakako danas postoje šatori, boravi su unutar šatora. Dakle, u ovih 10 dana se nalazi taj dan, koji je poseban, u kojem Allah posebno prašta i ponosi se pred melekima hađijama. I zbog toga hađiji ne bi trebalo više nagrade od te nagrade.
da se Allah ponosi hađija, pred melecima hađija, onima koji su otišli na hađ. Da se ponosi tobom, da ti Allah subhanahu wa ta'ala prašti, došlo u hadisu poslanika alejhi salatu vesselam, koliko Allah grijeha oprosti za te obrede koje čovjek ima u toku hađa. Ovaj dan je također lijepo da se posti. Deveti dan, mjeseca Zulhidžeta ili dana Refata, uoči Kurban Bajrama je lijepo da se posti. Podučite svoje ukućane, ako supruga ne zna, podučite, ako djece ne znaju, podučite ih. Pa postite zajedno uoči Kurban Bajrama, jer ima veliku vrijednost, kaže poslanik alejhi selam. Nadam se da će Allah onome ko bude ispostio dana Refata oprostiti grijehe u prošloj godini i godini koja dolazi. Dakle, ogromna nagrada. I ovo ukazuje na vrijednost ovih 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Također na ovu vrijednost ukazuje to što je 10. dan Bajrama. Dan Kurban Bajrama, kojeg je da skupina islamskih učenjaka smatra najvrednijim danom u godini. Dan Bajrama, poseban dan. Koliko se samo u tome danu i ostali nekoliko dana Bajrama, koliko su tim danima samo Allah spominje, koliko su tim danima Allah veliča, koliko se žrtve, koliko se kurbana Allahu prinese u tim danima. Za svaku bismillah Allahu ekber, bismillah Allahu ekber, bismillah Allahu ekber. Koliko je samo tu spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala u odnosu na bilo koji drugi dan. Stoga su između ostalog ovi dani posebni, što se u njima nalazi dan Kurban Bajram. Također su ovi dani posebni zato što je nagrada za dobro djelo posebna, to jeste najvrijednije djelo koje može da uradi čovjek i ovih 10 dana, najvrijednije. Kaže poslanik alejhi selam, u nijednom danu učinjeno dobro djelo nije vrijedno kao što je u ovi prvi 10 dana. I zanimljivo je kako to da se tim danima u našim životima ne pridaje dovoljno pažnje. I nismo nešto to zapamtili ni od ovih naših starijih. Ne znam, možda oni koji su stariji od mene, možda su čuli od onih koji su od svojih očeva ili djedova. Nismo imali priliku da slušamo o vrijednostima ovih dana, a da im se pridaje tolika pažnja na osnovu njihove vrijednosti. U nijednom danu dobro djelo nije vrijedno kao ovim danima, u nijednom danu. Bilo koje dobro djelo. Namaz koji klanjaš taj dan, u jednom od tih dana, nije vrijedno, to jeste vrijednije od namaza koje klanjaš u nekom drugom danu. Sadaku koju dijeliš, ona je vrednija od sadake koju dijeliš u nekom drugom danu. Dobrovoljni namaz koji klanjaš, on je vredniji u tim danima u odnosu na druge dane. Dobročinstvo koje učiniš u tim danima je vrednije od dobročinstva koje učiniš u nekom drugom danu. Najvrednije djelo je u tih 10 dana. Zamislite kolika je to vrijednost. Onda ako vjernik u to vjeruje, toga je svjestan, koliko bi trebao da se posveti dobrim djelima u tim danima. Tih 10 dana su vrijedniji od 10 od zadnje trećine mjeseca Ramazana. Prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta su vrijedniji od zadnjih 10 dana Ramazana. A zadnjih 10 ramazanskih noći su vredniji od ovih noći. Zbog toga što ima noć Lejletul Kadra. To je to. A dani, ovi dani su vredniji od ramazanskih dana, ovi dani sad, koji nastupaju. I nemoguće je da smo mi imali znanje o tome dovoljno kako treba, a da smo godinama po pitanju ovih dana bili nemarni. I da se to nije forsiralo. Imate u našem narodu određene stvari koje se forsiraju, a nemaju osnove u vjeri nikad. Ona odabrana noć, ova odabrana noć, ova odabrana noć, ova odabrana noć, pa ova i tako dalje. Dobro, gdje su ovi noći ovdje? Gdje su ovi dani ovdje?
I zanimljivo je, čim se u vjeru uvede nešto što nije od vjere, to potisne stvari koje su od vjere. Čim se uvede nešto što nije od vjere, potisne stvari koje su vjerom propisane. I onda se pridaje pažnja nečemu čemu Allah ne pridaje pažnju i što nema nikakvu vrijednost u tome smislu. Jer se dobri dani i dobre noći znaju iz Kur'ana i sunneta poslanika ili sada. Ne onako ko mislim ja i ko misliš ti. Nego s dokazom. Jer neka noć vrijedna, mora da dođe dokaz. Ta noć je vrijedna zbog toga i toga i toga. Taj dan je, ko što govorimo sad o danima ovdje. Govorimo o vrijednosti ovih dana. Šta je dokaz? Dokaz u riječi poslanika, ali sada sada, najbolji dani na dunjaluku su ti. Šta je dokaz? Na djelo koje uradiš od tih 10 dana je najvrednije. Šta je dokaz? Djelo koje uradiš od tih 10 dana je Allahu najdraže. To je to. To su dokazi. I tako treba po pitanju bilo koje noći. Pogledajte kad je u pitanju noći Lejletul Kadra. Zbog čega je najvrednija noć Lejletul Kadra? Zbog toga što onaj koji bude proveo ibadetu, bit će mu prošteni grijesi. Zbog toga što je to noć vrednija od 1000 mjeseci. To su dokazi. I za svaku ostalu noć za koju čovjek kaže ovo je noć dobra, u ovoj noći treba da se radi taj ibadet ili taj ibadet, mora to da dokaže. Jer neka noć može biti u osnovi važna, ali nema ove vrijednosti, kao što je noć Isra i Mi'raj. Uzdizanje poslanika, ali sva to sada. To je važan događaj. Ali nema po pitanju te noći ko bude klanjao, ko bude taj dan postio, ko bude imat će to i to. Ne postoji. Noć je posebno u tome smislu, ali nema nikakvu drugu vrijednost mimo toga. Zato vjernik treba da se nauči da dobri dani, dobri noći su na osnovu onoga kako nam je to Allah objavio, a ne onako ko mi mislim. Dakle, djelo koje Allah subhanahu wa ta'ala najviše voli je djelo koje je učinjeno u ovih 10 dana mjesecu Hidžeta. Pa prisut ti upitaš o Allaho poslaniče, je li od borbe na Allahom putu, jer muslimani su tad znali da je vrhunac Islama i krov Islama borba na Allahom putu. Čovjek žrtvuje svoj život radi Allaha. Kažu i Allaho poslaniče i od borbe, kaže i od borbe. Osim kad je u pitanju čovjek koji izađe u borbu na Allahovom putu sa svojim imetkom i svojim životom i izgubi imetak i ne vrati se živ, to jeste preseli. Osim od toga čovjeka. Ali onaj koji izađe u borbu pa se bori i vrati se živ, učinjeno dobro djelo u prvih 10 dana mjesecu Hidžete, vrednije od toga njegovog djela. Od djela čovjeka koji je izašao da se bori i doveo u opasnost svoj život. Nije preselio, vratio se. Učinjeno tvoje dobro djelo u ovih 10 dana je vrijednije od toga njegovog izlaska u borbu na Allahov putu i povratka kući. Eto, toliko je to vrijedno. I onda je mnogo važno da shvatimo to i da razumijemo. I da se pripremimo za ove dane maksimalno. Da smo mi toga svjesni, prije svega nakon toga da prenesemo na našu familiju. Da prenesemo na našu porodicu, da našoj djeci o tome govorimo, da im praktično pokažemo da ti dani u našim životima nisu kao bilo koji drugi. I ne smijemo tim danima da se ponašamo kako se inače ponašamo. Nego moralo bi kod nas da ima više ozbiljnosti, više namaza u džematu, više dobrovoljnih namaza, više učenja Kur'ana, više zikra, posta ko može da posti. Lijepo je da se isposti svi ovih 9 dana ako može. Od 1. do 9. Bajram je haram i zabranjeno posti. Nije dozvoljeno posti na dan Bajrama. Jer je Bajram dan jela i piće i spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, ovih 9 dana ako može da isposti, preporučeno je. Jer se prenosi od poslanikovi supruga, alaihi salatu wasalam, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam postio ovih 9 dana. Pa koji u mogućnosti, znamo da su dani dugi. I znamo da je teško ispostiti. Onaj ko može, onaj ko ne može, barem 9. dan, dana Refata, u oči Bajrama, da se potrudi barem taj dan isposti. Dakle, što više dobrih djela, što više spominjanja Allaha, jer su ovo dani u kojima se Allah subhanahu wa ta'ala spominje. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o vrijednosti ovih dana, kaže
u nijednom danu dijelu Allahu nije draže, učinilo dobro dijelo, kao što je u ovih 10 dana. Pa kaže, stoga izgovarajte La ilaha illallah, Allahu ekbar i alhamdulillah. Zbog toga je lijepo ovim danima da se izgovaraju ovi zikri. Što više da čovjek izgovara La ilaha illallah, što više da izgovara Allahu ekbar i što više da izgovara alhamdulillah. Što više, što više. I ovo je uopćeno do na dana refata, posle od dana refata, pa za vrijeme Bajrama, dana Bajrama, je propisan i poslije namaz, zbog toga je običaj da se poslije namaza donose tekbiri i da se izgovaraju tekbiri. Međutim, u ovih dana, do dana refata, koliko god više možete da izgovarate Allahu Ekber, La ilaha illallah, Elhamdulillah, izgovarajte. Ili se to primijeti u vašim kućama. Kad dođe dijete u kuću, neka čuje baba, neka čuje majku, da se ti u sobi izgovara La ilaha illallah, Allahu Ekber, Alhamdulillah, neka pita zbog čega, onda mu objasni. Nemoj da naša djeca primjećuju da je ovo vrijeme u ovih mubarek 10 dana kod nas isto kao i svako drugo. Dođe, zateknete na telefon, ide, zateknete na telefon, uđe u sobu, zateknete, šta god. Sve se vrati oko toga, nego da se osjeti u našim kućama da su to posebni dani, da su posebno vrijedni, da mi pokažemo našim ukućanima praktično vrijednost tih dana i da ih maksimalno iskoristimo. Kažemo, Allah, molim da prosti meni. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, rabbil alamin, salatu salamu ala rasulillah, sallallahu alaihi wa sallam. U ime Allah subhanahu wa ta'ala, neka je salavat salamu ala poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, kazali smo da za nekoliko dana nastupa hidžretski mjesec. Vi znate da postoji hidžretska godina koja se određuje na osnovu hidžre i seljenja poslanika, alaihi salatu salam, iz Mekke u Medinu. I tu hidžretsku godinu ili računanje po toj hidžretskoj godini je uveo pravedni halifa muslimana Omer radijallahu anhu, dakle drugi vođe muslimana. Nakon što je poslanik ali se zna preselio, prvi vođe muslimana je bio Abu Bekr. Nakon njegove smrti Omer. I Omer je uveo računanje mjeseci po hidžri, to jeste po iseljenju poslanika ali se zna, kad je učinio hidžru, to jeste iseljenje iz Mekke u Medinu. Dakle, ovaj mjesec se zove Zulhidže, hidžretski mjesec, Zulhidže, i po vaktiji, po kalendaru, počinje u ponedeljak. Može da se desi da ne bude tako zbog toga što se taj mjesec određuje i inače ovi hidžretski mjeseci po pojavi mladog mjeseca. Pa kad se pojavi mladi mjesec, onda nastupa sljedeći. Dakle, po vaktiji je ponedeljak, a može da dođe do promjene, može da bude da je utorak, Allah najbolje zna, jer ovi hidžretski mjeseci imaju ili 29 dana ili 30 dana. Ili 29 ili 30 dana. I zato ova hidžretska godina traje kraće od ove po kojoj se mi upravljamo, nekih 11 dana je kraća. Iz toga znate da se Ramazan uvijek pomjera, dakle vraća se nazad, po nekih 10-11 dana, to jeste 11 dana. Dakle, ako Bog nije počinje u ponedeljak i oni koji žele da poste, trebali bi da krenu već od ponedeljka i sa svim ostalim dobrim tijelima koja smo spomenuli, dakle, što više dobrih dijela, što više spominjanja Allah od ponedeljka, pa sve u ovih 10 dana, moleći Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, Allaha molimo subhanahu wa ta'ala da nam olakša, da ga spominjemo, da ga veličavamo, Allaha molimo da nam olakša, da iskoristimo ovu priliku, ovo je ogromna prilika, ogromna sezona koju Allah subhanahu wa ta'ala nudi vjernicima da povećaju što više broj dobrih djela, također je to prilika da se čovjek pokaje za grijehe, da se ostavi grijeha, da se iskreno Allah subhanahu wa ta'ala vrati i da svoj život promijeni na bolje, to jest u pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Allaha molimo da nam oprosti grijehe, Allaha molimo da nas sve dođenice sa poslanikom, ali sa salam, sa dobrima, sa učenima, sa šehidima, Allaha molimo da pomogne muslimanu u cijelom svijetu, Allaha molimo da pomogne muslimanu u cijelom svijetu, Allaha molimo da pomogne muslimanu u cijelom svijetu,
Allah, molimo da pomogne muslimane naših prostora, Allah, molimo da pomogne muslimane naših prostora. Allah, molimo da pomogne muslimane naših prostora, Allah, molimo da uputi našu djecu i da sačuva svakog zla. Allah, molimo da uputi našu djecu na pravi put i da sačuva svakog zla. Allah, molimo da uputi našu djecu na pravi put i da sačuva svakog zla. Allahumma amin. Inna Allah je oru bil adli wal ihsani wa ita'i dil kurba. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.